Ćemo u nastavku o dodjeli bespovratnih sredstava za podršku ženskom preduzetništvu i preduzetništvu mladih. Počele su, dakle, se organizuju infosesije po crnogorskim gradovima. Više detalja čućemo od Rosande Jocović iz Direktorata za evropske integracije i EU fondove u Ministarstvu ekonomskog razvoja i turizma. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vama na pozivu. Važno je da kažem našim gledalcima da će ispod teme imati priliku da vide i e-mail adresu na koju mogu da dostave svoje prijave za ove projekte, ali čućemo više detalja u nastavku. Dakle, da čujemo koliko novca je na raspolaganju i koji su uslovi uopšte da bi neko mogao da aplicira. Kao što ste već najavili, objavljen je poziv za dodjelu bespovratnih sredstava u okviru grant šeme koja je namijenjena ženskom preduzetništvu i preduzetništvu mladih. Dakle, ova grant šema je vrijedna 300.000 eura i finansirana je od strane Evropske unije uz kofinansiranje vlade Crne Gore. Dakle, kada govorimo o finansijskoj raspodjeli, važno je naglasiti da su sredstva preusmjerena na dva prioriteta, odnosno usmjerena na unapređenje ciljnih grupa ovog poziva, a to su žene i mladi u biznisu, kao što smo već naveli. Dakle, u okviru prvog prioriteta, koji je vrijedan 150.000 eura, opredjeljeni su grantovi za žensko preduzetništvo i moram naglasiti da je maksimalan iznos granta koji može biti dodijeljen u okviru ovog prioriteta, odnosno ove partije, 40.000 eura. Drugi prioritet, koji također vrijedan 150.000 eura, namijenjen je jačanju preduzetništva mladih i maksimalan iznos granta koji može biti dodijeljen u okviru ovog prioriteta je 20.000 eura. Kada govorimo o prihvatljivim aplikantima, odnosno ko se sve može prijaviti za ovaj poziv, dakle, prije svega se mogu prijaviti mikro, mala i srednja preduzeća u vlasništvu žena. Ženski udio u vlasničkoj strukturi mora biti veći od 50% i ono što je važno jeste da se vlasnička struktura ne smije mijenjati u posljednjih pola godine, dakle od 27. decembra, kada je i rok za podnošenje sažetka projekta, unazad 6 mjeseci. Kada su u pitanju mikro, mala i srednja preduzeća u vlasništvu mladih, dakle, pod mladim podrazumijevamo osobu koja u trenutku podnošenja sažetka projekta ima manje od 30 godina. Ostali prihvatljivi aplikanti, pored mikro, malih i srednjih preduzeća, su i nevladine organizacije koje negdje svojim djelovanjem, aktivnostima i projektima upravo potiču ove oblasti i usmjereni su na jačanje ženskog preduzetništva i preduzetništva mladih i uopšte na unapređenje konkurentnosti mikro, malih i srednjih preduzeća. Kakve obaveze oni imaju nakon što dobiju novac? Da, kao što sam već rekla na početku, rok za dostavljanje sažetka projekta je 27. decembar ove godine. Međutim, ovo je samo prva faza, dakle podnošenje sažetka projekta koji nije puna aplikacije. Nakon toga slijedi proces evaluacije projektnih prijava, odnosno sažetaka projekata. I nakon toga oni kandidati, odnosno kandidatkinje, koji uđu u uži izbor, bit će pozvani da podnesu punu aplikaciju, što možemo očekivati u prvom kvartalu 2023. godine. Ono što je važno da naglasim jeste da svi zainteresovani mogu postavljati pitanja putem e-mail adrese koja je istaknuta na ekranu. Do 6. decembra, najkasnije do 15 časova, mi ćemo objediniti sva pitanja i sva pitanja i odgovori bit će javno dostupni i bit će objavljeni i na sajtu Ministarstva ekonomskog razvoja i turizma i na sajtu EuropeAid-a gdje je zapravo i objavljen zvanično poziv i gdje je dostupna kompletna dokumentacija. Malo je komplikovana ova e-mail adresa, zato smo morali da je ispišemo u dnu ekrana da bi naši gledalci to vidjeli. Hvala. Organizujete infosesije, tu mogu da dobiju, dakle, sve potrebne informacije. Jedna je već bila u Podgorici, sutra bi trebalo bilo polje, ali tako? Tako je. Upravo je to još jedan kanal komunikacije koji je veoma važan. Organizovala smo informativnu sesiju u Podgorici, kao što ste rekli, i zbog velikog broja interesovanja i velikog broja prisutnih, odlučili smo da organizujemo još jednu informativnu sesiju u Podgorici. Sada koristim priliku da pozovem sve zainteresovane da dođu u ponedjeljak, 28. novembra u 10 časova. Informativna sesija će se održati u Univerzitetskom sportsko-kulturnom centru u Podgorici. Kao što ste već najavili, sutra nas očekuje informativna sesija u Bijelom polju u opštinskoj sali s početkom u 11 časova.
I naredne nedelje organizovat ćemo informativne sesije, naravno u saradnji sa kolegama i koleginicama iz Ministarstva financija, koje je inače ugovaračko tijelo. Dakle, u sredu, odnosno, da, u utorak će biti informativna sesija u Nikšiću, inovaciono-preduzetnički centar Tehnopolis, 29. novembar, 10 časova, i set informativnih sesija završavamo u baru 2. decembra, 10 časova, opštinska sala. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Hvala vama.